Bogetić, 12 Žoko, 13 Vučić, 16, 17 Hrvić. Treća ekipa Damir Rajković. Za domaću ekipu Radivoj Kovač na stuperi. Sa brojem 14 kapitan ekipe Tera, 4 Neven Vučković, 8 Spalić, 9 Ilić, 10 Vasović, 11 Mandić, 12 Vasović, 13 Jelić, 17 Igor Vučković, 19 Vučevac, 23 Stojiković, 24 Petrović. Srednje ekipe Miloš Pavlović, kolega na početku meču Samir Ilić iz Beograda, sudije Mila Čamara iz Bustovača, Ermin Kranović iz Zenice i Saša Lopović iz Vijeća. Poštovani prijatelji ženske košarke, dobroveče i dobrodošli u halu Sport Eko u Beogradu, gde će od 17:30 početi utakmica trećeg kola Super lige Top 6 regionalne lige u kojoj se sastoje ekipe Radivoja Koraća i Kvarnera iz Rijeke. Ekipa Radivoja Korać ovaj meč
ulazi sa učinkom od 5 pobjede i 1 poraza. Ekipa Kvarnera ima po 3 pobjede i 3 poraza. Korać je trenutno na drugom mjestu, Kvarner je četvrti. Utakmica se igra pred oko 100 gledalaca, sudije su Čavara, Karović i Luković. Delegat ovog meča Reljić Sanja iz Beograda. Startne postave, gošći sa brojem 4 Perić, sa brojem 13 Tomljenović, sa brojem 7 Miletić, sa brojem 10 Blažević i sa brojem 17 Šerić. Ekipa Koraća sa brojem 17 Lidija Vučković, sa brojem 11 Sanja Mandić, broj 10 Andrijana Vasović, broj 19 Nataša Bučevac i broj 14 kapitan ekipe Vladimir Erak. Korać je osvojio prvi napad na ovoj utakmici. Lidija Vučković sa loptom. Mandić. Dobra odbrana ekipe Kvarnera. Lopta za igračicu u plavim dresovima sa brojem 4 Perić. Šerić. Tomljenović. Nije uspela kombinacija Goši, a eventualnu kontru Koraća zaustavlja sa brojem 17 Ivana Šerić. Prva njena lična greška. Lidija Vučković organizuje napad aktuelnog šampiona Srbije i lidera prvenstva Srbije. Ekipa Koraća bez poraza u srpskom prvenstvu, a prvi poraz u sezoni doživjela je u prošlom kolu na gostovanju ekipi Budućnosti u meču drugog kola top 6 faze regionalnog takmičenja. Budućnost je prva na tabeli sa učinkom od 6 pobjeda i 1 poraza. Prvi poeni na meču, trojka Monike Tomljenović, 3:0 vodi ekipa Kvarnera iz Rijeke. Dakle, Budućnost prva, na trećem mjestu Medveščak iz Zagreba, uzvraća trojkom Nataša Bučevac, 3:3. Medveščak je u prvoj utakmici ovog kola naneo prvi poraz Budućnosti u Zagrebu rezultatom 73-56, pa hrvatski predstavnik ima trenutno učinak 4 pobjede, 3 poraza. Večeras igraju još i Triglav i Čelik od 19 časova. Prvi poje Leje Miletić, 5:3 vodi Kvarner. Vasović. Bučevac. Mandić za 3. Pogađa Sanja Mandić, prva trojka Sanja Mandić, 6:5, prvo vođstvo ekipe Koraća u večerašnjem meču. Druga trojka za Goše, 8:6, 7 minuta 30 sekundi do kraja četvrtine, serija trojki. Prva trojka za Vasović, 9:8. Po 2 trojke na obe strane. Tačnije 3 trojke Koraća, 2 trojke Kvarnera, 9:8. Ističe treći minut utakmice. Izgubila loptu Tomljenović. Lopta za ekipu Koraća, 7 minuta 5 sekundi do kraja prve četvrtine utakmice trećeg kola regionalnog takmičenja. Lidija Vučković. Mandić. Lidija Vučković za 3. Ovog puta nije pogodila, ali se Erak izborila za loptu. Biće novi napad za domaći tim. Lopta i dalje u posjedu domaćeg tima. Greška Bučevac.
Lopta sa strane za gošće iz Rijeke. Šerić sa loptom. Miletić. Blažević, pa Tomljenović. Miletić. 7. poen za Leo Miletić. 10:9, ponovo vodstvo na strani Kvarnera. Bučevac. Zaustavljeno je prekršajem od strane Ivane Blažević. Prva lična greška igračice sa brojem 10 u dresu Kvarnera, druga timska Bučevac, pa Vasović. Mandić, kruži lopta oko koša gošće, međutim i greška Mandić. Biće lopta sa strane za Kvarner, tačno 6 minuta do kraja prve četvrtine, 10:9 vodi ekipa iz Rijeke. Pokušala Šerić, nije pogodila. Prilika za brži napad domaće ekipe, Lidija Vučković, pa Mandić. Vasović, Vučković. Prekršaj igračice sa brojem 17, Ivanje Šerić. Njena druga lična greška, treći timski faul za ekipu Kvarnera. Ekipa koja će bez prekršaja za sada. 4,5 minuta se igra u prvoj četvrtini. Mandić za 3. Nije pogodila, skok Šerić. Blažević. Miletić za 2. Nije pogodila, Erak je uzela u loptu. Vučković. Pas za Vasović, za 2 poena. Nije pogodila Andrijana Vasović, ali lopta ponovo u posledu Koraća. Lična greška Le Miletić, bit će 2 slobodna bacanja za Lidiju Vučković. Prva lična greška igračice sa brojem 7 u ekipi iz Rijeke. Nije pogodilo u prvom pokušaju Lidija Vučković. U drugom preciznija, prvi njen poen na večerašnjoj utakmici, 10:10, ušli smo u drugu polovinu prve četvrtine. Tomljenović za 2, pogađa Monika Tomljenović svoj 5. poen, 12:10 vodi ekipa Kvarnera. Mandić, Erak, Vasović, Vučković, povratno za Vasović, za 3 poena, nije pogodila Andrijana Vasović, a Lidija Vučković pravi ličnu grešku, prva njena lična greška i prvi prekršaj uopšte domaćeg tima. Ujedno izmena, ulazi sa brojem 12, prvi put večera Sanja Spasojević, izašla je upravo Lidija Vučković. Miletić, Perić, Blažević, Miletić, Tomljenović za 3, nije pogodila, ali lopta i dalje u posledu Kvarnera, skok u napadu za Barbaru Perić. Šerić, probija Ivana Šerić, ali nije uspela da pogodi. Prilika za Korać, Mandić. Prekršajem zaustavljena, lična greška igračice sa brojem 4 Barbare Perić, prva njena lična greška, 5. timska, bit će 2 slobodna bacanja, a izmena ujedno kod gošća, izlazi sa brojem 17 Šerić, ulazi
sa brojem 8 Hristina Marjanović, srpska internacionalka od ove sezone u dresu Kvarnera. 2 slobodna bacanja za Sanju Mandić na 3 minuta 36 sekundi do kraja prve četvrtine. 12:10 vodi ekipa iz Rijeke. Četvrti poen za Sanju Mandić. I peti poen za igračicu sa brojem 11 u dresu Koraća. 12:12. Blažević pa Marjanović. Blažević. Zaustavljena je prekršajem od strane Bučevac. Prva lična greška Nataše Bučevac. Tomljenović. Marjanović. Pokušala je za 2 poena, nije pogodila. Borba za loptu. Lopta i dalje u posjedu gošći. Biće novi napad za Kvarner. Četrnaest sekundi će biti za napad Kvarnera. Erek je presekla ovaj pas. Mandić, Bučevac, Erak, Mandić. Lepo je ugledala Bučevac. Izblokiran je ovaj pas, ali ostaje još 8 sekundi za napad Radivoja Koraća. Ubacit će Mandić loptu u igru. Bučevac. Spasojević. Vasović za 2. Pogađa Andrijana Vasović. Peti njen poen. 14:12 vodi ekipa Korać. 2 minuta i sekundi do kraja prve četvrtine. Blažević za 3. Nije pogodila Ivana Blažević. Ostaće lopta u posjedu Koraća. Mandić. Erak. Vasović. Oslobodila se čuvara, dodala do Bučevac, ali ne pogađa za 3 poena. Na kraju prekršaj dosuđen Lej Miletić. Druga lična greška Leje Miletić, 2 igračice sa po 2 lične u ekipi iz Kvarnera, broj 7 Miletić, broj 17 Šerić. A na liniji penala kapiten Koraća Vladinka Erak. Prvi njen poen. Kapiten u odsustvu reprezentativke Kristine Topuzović, koja je zbog povrede duže vreme van parketa. 16:12 vodi domaći tim. Oba uspešna slobodna bacanja za Erak. Marjanović organizuje napad Kvarnera. Perić. Marjanović. Uspela na prvom koraku da iznudi faul Anja Spasojević. Prva lična greška igračice sa brojem 12 u domaćem timu. Ukupno treći timski ekipe Korać. Velika borba za loptu. Velika borba za loptu. Isplatila se požrtvovanost Nataše Bučevac. Lopta i dalje u posjedu ekipe Koraća na tačno 100 sekundi do isteka prve četvrtine.
i pri rezultatu 16-12. Mandić, Vasović, Spasović pa Erak, sama Bučevac, ugleda Lerak, Bučevac 5. poen, raste prednost domaćeg tima 18-12. Marjanović, Perić, 5 sekundi još za istek napada, Spasović seče ovaj napad, Goši, Vasović, greška zapisničkog stola, vreme nije zaustavljen sat za napad Kvarnera, potom vraćeno vreme. Timeout za Gošće pri rezultatu 18-12, tačno minut do kraja prve četvrtine. Lopta za ekipu Kvarnera. Goši su dugo bez poena, više od 3 minuta. Serija 8-0 domaćeg tima. 40 sekundi do isteka prve četvrtine. Lopta u posledu igračicu plavo, Marjanović. Nije pogodila Hristina Marjanović. Mandić. Ništa do pokušaja Koraća, prilika za kontru Gošći. Pogađa Miletić, 9. njen poen. Poslednji sekund prve četvrtine. Pogađa Sanja Mandić za 3 poena. 21-14. Završava ova prva četvrtina za ekipu Radivoja Koraća. 8. poen Sanje Mandić, po 5 poena Vasović i Bučevac u domaćem timu, 9 poena Miletić, 5 Tomljanović kod Gošći.
Počinje drugi period utakmice treće kola. Ekipa Koraća vodi posle 10 minuta 21-14 protiv Kvarnera. Gošće Perić sa brojem 4, Marjanović sa brojem 8, Miletić sa brojem 7. Prvi put u igri Josipa Zovko sa brojem 12, Tito Mljenović sa brojem 13. Marjanović probila je odbranu Koraća i pogodila svoje prve poene Kristina Marjanović. 21-16. Korać je počeo drugu četvrtinu. Mandić, Vasović, Bučevac, Spasojević i Erak. Pokušala je za 3 Mandić, nije pogodila. 4 trojke domaće ekipe u prvoj četvrtini, zaključno sa onom uz zvuk sirene sa skoro pola terena Sanje Mandić. Lopta u posjedu Kvarnera. Marjanović. Probija Marjanović, ponovo pokušao za 2, nije pogodila. Erak. Mandić je zaustavljena prekršajem od strane Perić. Druga lična greška je Barbare Perić, a izmenu u domaćem timu izašla je Spasojević, vratila su igru sa brojem 17 Lidija Vučković. Treća igračica Kvarnera sa 2 lične greške, Barbara Perić. Vasović nije pogodila za 2, ali uhvatila loptu u napadu i ispravila svoj promašaj. 7. poen Andrijane Vasović, 23-16. Marjanović. Miletić za 3. Nije pogodila Lea Miletić. Kvarner u prvoj četvrtini 2 od 4 za 3 poena. Jedna trojka je delo upravo Miletić. Ostaje 23-16 za domaći tim koji ima i napad. Bučevac. Vučković. Pogađa Lidija Vučković za 2 poena. Treći njen poen, 25-16. Najveća prednost domaće ekipe. Pogađa Andrijana Vasović. Asistencija Sanja Mandić. 9. poen Vasović, postala je prvi strelac svoje ekipe trenutno. Prvi put dvocifrena prednost, 27-16 vodi domaći tim. Pokušala je za 3, pogodila Josipa Zovko. Prvi njeni poeni, 27-19. Biće izmena u ekipi Kvarnera, sa brojem 17 priprema se igru Ivana Serić. A na drugoj strani Andrijana Vasović nastavlja svoj košgeterski učinak. 11. njen poen, 6. u drugoj četvrtini, 29-19. Ušli smo u 4. minut igre u drugoj četvrtini. Miletić. Probaće sama Miletić i zaustavljena je prekršajem od strane Erak. 2 slobodna bacanja za igračicu sa brojem 7, a izmena kod gošći, vraća se Šerić sa brojem 17, izašla je Kristina Marjanović. Prva lična greška kapitena Koraća Vladike Erak. Nije pogodila Lea Miletić. Prvo slobodno bacanje, 9 njenih poena u dosadašnjem delu utakmice. I 10. njen poen. ...29-20.
Bučevac za 3. Pogodila je Nataša Bučevac. 8. poen, druga trojka, 32-20. Prekombinovala su Gošev. Ide Lidija Vučković, ali nije uspio ni ovaj pokušaj Korača. Prilika za Kvarner da organizuje brži napad. Zovko za 3. Izlazi lopta iz koša, ali skok u napadu za Perić. Šerić za 2. Pogađa Ivana Šerić svoje prve poene na ovoj utakmici. 32-22. Mandić. Timeout na 5:37 pri vodstvu domaće ekipe 32-22. Završen je minut odmora, 5 minuta 37 sekundi do kraja druge četvrtine. 32-22 vodi Korać koji ima i napad. Bučevac. Prekršaj Zovko. Prva lična greška, lopta sa strane za domaći tim. Vučković. Herak. Lepa akcija domaćeg tima. Vladinka Herak pogađa svoje nove poene. 34-22 vodi domaći tim. Četvrti poen kapitena Koraća, prvi poen iz igre. Vasović pravi ličnu grešku. Perić, Zovko, Šerić, lopta se nečkala, na kraju i dalje u posedu, ali za kratko samo Kvarnera, uzela je Vasović loptu, Mandić, ostala je da leži Nataša Bučevac, dobila udarac. Dobila utarac Nataša Bučevac. Izaći će Nataša Bučevac. U igru će ponovo sa brojem 12 Anja Spasović.
Vučković pa Spasojević. Vasović za 2 nije pogodila, ali loptu hvata Lidija Vučković, bit će novi napad za domaći tim. Mandić za 3, nije pogodila ovog puta. Sanja Mandić, isticala vreme za napad. Šerić, Perić za 3, nije pogodila, lopta i dalje u posedu gošći iz Rijeke. 34-22, 4 minuta i 1 sekunda do kraja druge četvrtine. Tomljenović. Deset sekundi za napad Kvarnera. Tomljenović. Miletić za 3. Nije pogodila, ali Tomljenović je uhvatila loptu. Novih 14 sekundi za gošći iz Rijeke. Šerić za 2. Nije pogodila Ivana Šerić. Ostaje lopta u posedu Koraća na 3:40 do kraja druge četvrtine. Vučković. Spasojević. Ponovo Vučković. Kombinuju domaći igračice, na kraju Vučković pokušava prekratko. Perić. Šerić. Prekršaj Sanje Mandić. Biće izmena u redovima gošći. Sa brojem 10 ponovo će u igru Ivana Blažević, izlazi Lea Miletić. Izmeni u domaćoj ekipi, izlazi Vasović. Prvi put večeras u igri sa brojem 13 Tijana Jelić. Šerić ide 1-1 sa Vučković, nije pogodila. Mandić skok u odbrani, prilika za brži napad. Spasojević, Erak. Biće povratni pas. Jelić. Izgubila loptu Tijana Jelić, izborila se za nju Monika Tomljenović. Kvarner u napadu. Pratit će se u ekipi iz Rijeke Hristina Marjanović. A prvo da ispratimo napad gošći. Šerić. Za 3 za oko. Nije pogodila. Vučković. Erak. Prekršajem je zaustavljen kapitan Korać. Vladinka Erak. Biće 2 slobodna bacanja, a drugu ličnu grešku pravi sa brojem 12 Josipa Zovko. Ovim prekršajem Kvarner je izašao iz bonusa. Pogađa prvi put Erak. 5. njen poen. 3 od 3 sa linije slobodnih bacanja večeras. I 4 od 4 za 6. njen poen. 36-22. Marjanović. Blažević. Marjanović. Šerić za 3. Nije pogodila Erak. Mandić. Ostaje lopta u posjedu Koraća, igrala je nogom Tomljenović.
Pogrešan pas Vučković ka Mandić. Bez neke naročite potrebe, čini se. Tačno 2 minuta do kraja, 36-22. Ostaje rezultat na semaforu korist domaće ekipe. Marjanović prenosi loptu u polje Radivoja Koraća. Još uvijek Marjanović. Blažević, Šerić. Zaustavljeno je prekršajem od strane Lidije Vučković. Korać je ispunio bonus, 4. timska u ovoj četvrtini. U igru će prvi put večeras Nevena Vučković, a izlazi iz igre upravo Lidija Vučković. Nevena Vučković, igračica sa brojem 4 u domaćem timu. Tomljenović. Tomljenović, blokirano od strane Erak, a potom sudije su dosudile grešku u koracima. Lopta i dalje u posjedu Kvarnera na minut 29 sekundi do kraja. Protestuju sa domaće klupe, ipak sudijska je odluka posljednja. Marjanović, faulirano od strane Sanje Mandić. Biće 2 slobodna bacanja za srpsku internacionalku. Drugi put nije pogodila. 36-23. Treći poen za Marjanović, koja pravi prekršaj nad Mandić. Biće 2 slobodna bacanja za Sanju Mandić. Ne pogođa prvi put. Drugi put je preciznije, 9. njen poen. Prvi u drugoj četvrtini, 37-23. Druga najefikasnija igračica Koraća posle Andrijane Vasović sa 11 poena. Blažević za 3. Pogađa Ivana Blažević svoje prve poene na utakmici. Četiri od 14 za 3 poena imaju Riječanke. Lepa akcija domaćeg tima, Spasović je ugledala samo Erak. 8. poen Vladinke Erak. 39-26, 35 sekundi do kraja četvrtine. Blažević. Šerić. Za 3, nije pogodila. Borba za loptu, na kraju ona pripada, da vidimo kome, Spasojević. I prekršena Danjom Spasojević. Prekršaj dosuđen Hristini Marjanović. Biće 2 slobodna bacanja za Spasojević, a priprema se izmena u domaćem timu. Izlazi Mandić, ulazi sa brojem 8, prvi put večera sa Natalija Spajić, a iz igre izlazi Erak. Prvi put večera sa brojem 23 Marija Stojiljković. 14 sekundi do kraja poluvremena. Spasović se upisuje u listu strelaca večeras. Drugi put nije bila sigurna, Blažević je uhvatila loptu. Gošća ima još 10 sekundi za napad, 40-26. Šerić. Nije pogodila Ivana Šerić. Ističe vreme. Nije pogodila niti Ijana Jelić.
Ostaje dakle posle prvih 20 minuta u utakmici trećeg kola top 6 faze regionalnog takmičenja. 40-26 vodi ekipa Radivoja Koraća protiv Kvarnera.